Druga knjiga o carevima, koja se zove i četvrta knjiga o carevima. Glava prva. A po smrti Ahabovoj odmetnuše se Moabci od Izraela. A Ohozija pade kroz rešetku iz gornje sobe svoje u Samariji i razbolje se. Pa posla poslanike i reče im: idite, pitajte Belzebuba, boga Akaronskoga, hoću li ozdraviti od ove bolesti. Ali anđeo gospodnji reče Iliji Tezbičaninu: ustani, iziđi na susret poslanicima cara Samarijskog i reci im: e da li nema boga u Izraelu, te idete da pitate Belzebuba, boga u Akaronu? A zato ovako veli gospod: nećeš se dignuti s postelje na koju si legao, nego ćeš umrijeti. Potom otide Ilija. A sluge se vratiše k Ohoziji i on im reče: što ste se vratili? A oni mu rekoše: srete nas jedan čovjek i reče nam: idite, vratite se k caru koji vas je poslao i recite mu: ovako veli gospod, e da li nema boga u Izraelu, te šalješ da pitaš Belzebuba, boga u Akaronu? Zato nećeš se dignuti s postelje na koju si legao, nego ćeš umrijeti. A on im reče: kakav bješe na oči taj čovjek koji vas srete i to vam reče? A oni mu odgovoriše: bješe sav kosmat i opasan kožnim pojasom. A on reče: to je Ilija Tezbičanin. Tada posla k njemu pedesetnika s njegovom pedesetoricom. I on otide k njemu i gle, on sjeđače na vrh gore i pedesetnik mu reče: čovječe Božji, car je zapovjedio, siđi. A Ilija odgovarajući reče pedesetniku: ako sam čovjek Božji, neka siđe oganj s neba i proždre tebe i tvoju pedesetoricu. I siđe oganj s neba i proždrije njega i njegovu pedesetoricu. Opet posla k njemu drugoga pedesetnika s njegovom pedesetoricom, koji progovori i reče mu: čovječe Božji, car je zapovjedio, siđi brže. A Ilija odgovori i reče im: ako sam čovjek Božji, neka siđe oganj s neba i proždre tebe i tvoju pedesetoricu. I siđe oganj Božji s neba i proždrije njega i njegovu pedesetoricu. Tada opet posla trećega pedesetnika s njegovom pedesetoricom. A ovaj treći pedesetnika dođe, kleče na koljena svoja pred Ilijom i moleći ga reče mu: čovječe Božji, da ti je draga duša moja i duša ove pedesetorice sluga tvojih. Eto, sišao je oganj s neba i proždro prva dva pedesetnika s njihovom pedesetoricom, ali sada da ti je draga duša moja. I anđeo gospodnji reče Iliji: idi s njim i ne boj ga se. I usta Ilija i otide s njim k caru i reče mu: ovako veli gospod, zato što si slao poslanike da pitaju Belzebuba, boga u Akaronu, kao da nema boga u Izraelu da bi ga pitao, nećeš se dignuti s postelje na koju si legao, nego ćeš umrijeti. I umrije po riječi gospodnjoj koju reče Ilija, a na njegovo se mjesto zacari Joram, druge godine carovanja Jorama, sina Jozafatova nad Judom, jer on nema sina. A ostala djela Ohozijina, što je činio, nijesu li zapisana u dnevniku careva Izraelovih?